Dobar napad Sarajeva, evo prvi šanse na utakmici, stativa, ima li gola, da. Treća minuta utakmice, Asmi Suljić je strelac, Sarajevo Rudar Predor 1-0. Kažem nešto, ofanzivnu ulogu dobio od strane svog trenera, opasan sada napad Sarajeva po njihovoj levoj strani, centar šut Pidre, 2-0 Varešanović. Dobar potez Varešanovića, lijeva noga, kakva majstorija. Zone, evo sada i ljevice, prava majstorija. Prvo ovdje ova varka tijelom, ispao ja Moa. Lakić je ovo samo uljepšao. Evo možda i najbolji ugao da to vidimo. Svaka čast za Varešanovića, zaista jedan od ljepših golova koji smo vidjeli na koše u ove sezone. Šanovića, Varešanović u sredinu, peta ostaje, ipak ne, 4-0 je za Sarajevo, neće ostati 3-0, a nije uspio pogoditi petom, čini mi se tamo Hamza Čataković, ali je popravio to Andrej Đokanović. Ponovo imaju višak tu fudbaleri Sarajeva, dupli pas Đokanović, povratna u sredinu, sada Avramovski, 5-0! Evo petarde na koševu, 64. minuta, Daniel Avramovski, njegov prvi gol u dresu Sarajeva u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Lazić, dijagonala, ofsajda nema, sjajna lopta Darka Lazića, šansa za Sarajevo, Suljić, Varešanović ponovo je sada izblokirano, ne da se taj hat-trick dalo Varešanoviću, Ramić! 6-0 je za Sarajevo, fenomenalan pogodak mladog Ramića.